Naši građani nas trebaju i moramo da im pružimo ono što je neophodno da u slučaju potrebe budu liječeni na adekvatan i kvalitetan način, kaže Mladen Jelača, direktor ArcelorMittala Prijedor i član ovog odbora. Do sada se akciji priključilo oko 40 privrednika i fizičkih lica. Kakav je rezime ovih desetak dana? Oko 350.000 maraka smo do sada sakupili ili u finansijskim sredstvima ili u onim vrijednostima robe koja se donira. Već smo učili o realizaciju trošenja sredstava na osnovu preporuka ljudi iz naše bolnice. Usmjerili smo to na ono što je najhitnije, pre svega to su respiratori, to su monitoring sistem koji se uspostavljao na tom dijelu koji je određen za liječenje ljudi sa koronavirusom. To su razni instrumenti, to su zaštitna sredstva, to su odijela, to su maske, to su dezinfekciona sredstva. Znači, veoma širok krug onoga što pokušavamo da obezbijedimo i naravno koristimo stručne ljude da nam pomognu da usmjerimo ta sredstva i pokušavamo na najbolji način da ovu aktivnost, evo kako je dobro počela, da i dalje afirmišemo, da svi oni koji žele da pomognu ovu akciju, da shvate to kao želju, potrebu, da pomognemo sredinu u kojoj se nalazimo, svim ljudima koji se danas suočavaju s ovim izazovima. Zajedno možemo da pomognemo našim sugrađanima, poručuje Enes Kahrimanović, direktor Austroneta. Zahvalio se dijaspori koja je i u ovim teškim trenucima uz Prijedor. Iz ličnog iskustva znam i ljude koji su kao fizička lica izvršili uplate. Kako ovdje kod nas, sa naše regije Prijedora, tako i naših ljudi koji se nalaze u inostranstvu. Zato smo napravili dva različita konta. Jedno je devizno konto, jedno je KM-ovsko konto na kojima mogu ljudi iz inostranstva. Tako da definitivno znam da je bilo uplata i fizičkih lica iz inostranstva. Ovim putem apelujem na sve one ljude koji žele da pomognu, koji vide nama će bolnica trebati sutra. Nama će sve ovo što se nabavi trebati sutra kad odemo iz nekog razloga ili kad neko ode u tu bolnicu. Iz odbora poručuju da su jedan dio sredstava usmjerili Prijedorskom domu zdravlja. Koliki je značaj medicinskih radnika za cijelu zajednicu i u ovim momentima uvjerili smo se svi. Zato im treba pomoći.